Agent prodaje Automoto Turista, Automoto društva Petar Drapšin, Zorica Špurgin predstavila je povoljne turističke aranžmane koje naši sugrađani mogu iskoristiti u narednom periodu. Iskoristila bi ovu priliku da podsetim sve naše sugrađane da po povoljnim cenama mogu posetiti neke gradove Evrope sredinom decembra u vreme katoličkog Božića i za novogodišnje praznike. Iz ponude bi izdvojila posetu Budimpešti sa polaskom 13. decembra, 20. i 27. decembra, dva noćenja sa doručkom iznosi samo 39 eura ili prag sa posetom Drezdenu po ceni od 59 eura, polasci su 11. i 25. decembra, paket aranžman obuhvata autobuski prevoz, smeštaj, tri noćenja sa doručkom i razgledanje grada. Ili poseta Carigradu za 69 eura, uključuje dva noćenja sa doručkom, polazak je 12. decembra, u ponudi imamo još Beč, Veneciju, Milano, Rim, Pariz, Bled, Portoruž, Solun i Sofiju. Takođe u ponudi imamo turističke aranžmane za pravoslavni Božić i za Dan državnosti. Dođite kod nas u našu turističku agenciju Automoto Turist u Čarnovićevoj broj 1 ili nas pozovite na dobro poznate telefone 546-610 ili 548-340. Naše radno vreme je od 8 do 16 časova. Automoto Turist nalazi se u Čarnojevićevoj ulici broj 1 u sklopu Automoto tehničkog centra Petar Drapšin.